Nije šala, u školama bi se od jeseni mogao učiti ni manje ni više nego kineski jezik. U Pedagoškom zavodu Republike Srpske nadaju se da će odziv učenika za izučavanje kineskog jezika biti dobar. Kadra ima, samo još nedostaje učenička volja i želja. To ne isključuje mogućnost da u skladu sa za zakonom o osnovnom stanju obrazanju da se uvode i drugi strani jezik na način kako propisano zakonom. E, dobra je činjenica to što Republički pedagoški zavod ima savjetnika za engleski i kineski tako da ukoliko se nekoliko koliko ili neke škole predjele da uvode kineski jezik kao fakultativni predmet, imaće stručnu podršku od strane Republičkoj pedagoškoj zavoda, a također imamo informaciju da na universitetu u Istričnom Saraju se već četvrtu godinu školuju profesori za kineski i za engleski jezik, iako je su predstavnici ambasade obećali ukoliko bude uvoden kineski jezik kao fakultativni, da su oni spremni da pomognu u smislu izvodnja nastave, da angažuju volontere koji poznaju kineski jezik. U srednjoj ugostiteljsko trgovinsko turističkoj školi u Banja Luci koja broji preko 800 učenika, već imaju četiri strana jezika. Pored obaveznog engleskog i njemačkog, francuski i ruski uče se kao izborni, odnosno fakultativni predmeti i uči ih oko 10 odstođaka. Ideju o uvođenju kineskog jezika u ovoj školi podržavaju, ipak konačan sud daće školarci, ističe direktor Boris Pasojević. Svi znamo da je kineska priveda zastupljena u Republike Srpskoj sa tendencijom da će se vjerojatno i širiti na ovim prostorima, tako da mislim da to nije loše, kao što kaže stari narod, ono ste bogati, koliko znate jezika. Kineski jezik, ja, pravda vam kažem, malo poznajem ovaj kinesku kulturu i jezika, ali onako slušajući, čitajući, mislim da je težak i da će on biti možda i prilomatičan za sladavanje, ali ako budu adekvatni uslovi, i ako budu ovaj, zastupljeni eminentni profesori i ako bude ovaj, naravno interes učenika, zašto da ne dati priliku djeci da se savršavaju u tom jeziku. Ali učenici nerijetko muku muče i sa maternjim jezikom, a onda i sa engleskim i njemačkim. Na kraju školske godine neki neće imati vremena za odmaranje. Čeka ih popravni ispit i obnavljanje gradiva. U tom procentu mora biti učenika koji nisu na vrijeme savladali gradivo tako da ih ima iz njemačkog jezika, engleskog, nešto iz srpskog jezika, ali uglavnom znači, to je sve rješivo i učenici vidim da vole strane jezike, rado ih izučavaju, čak znam da ima primjera da djeca pohađaju i ovaj druge vanškolske ustanove kao što je Cambridge, ovaj, školu francuskog jezika koja se dešava u francuskom kulturnom centru. Kako će se tek izboriti sa kineskim koji ima i posebno teško pismo, ostaje da se vidi ukoliko ga uopšte budu željeli učiti. Iz vlade kažu da će na ovaj način mladi imati lakšu komunikaciju sa Kinezima. Tako će i kineski trgovci ovdje moći malo da odmore od pričanja na srpskom. Pa kada su oni mogli naučiti naš jezik, možemo i mi njihov.